blago onome kome je oprošten prestup, kome je pokriven greh. Blago čoveku kome Gospod ne uračunava greh i u čijem duhu nema prevare. Te dok da prećutim, al kosti mi usahnuše, jer dan čitavi u vapaju sam provodio. Jer danju i noću ruka me je tvoja teško pritiskala, snaga mi je sahnula kao na letnjoj žezi. Sela! Tada priznah tebi greh svoj i prestup svoj nisam krio. Rekoh priznaću Gospodu prestupe svoje i ti si mi prestup greha oprostio. Sela! Zato neka ti se svaki verni moli u vremenu kad se možeš naći, čak i potop da jurne na njega, silne vode sustići neće ga. Ti si meni utočište, čuvaj me od nevolje, ti me zaogrćeš radošću izbavljenja. Sela! Ja ću te umudriti i poučiti kojim putem ti valja krenuti. Savet ću ti dati i nad tobom deti. Ne budite kao konj ili mazga bez razuma, koji se krote vođit sama i uzdom, inače ti neće prići blizu. Mnogi ljudi snalaze opakoga, a onog ko se uzda u Gospoda okružuje milost. Radujte se u Gospodu, veselite se vi pravedni, kličite vi s čestitim srcem.